Podržan sistem 48 u Inđiji. Tri akcije dobrovoljnog davalaštva krvi u julu u opštini Inđija. Paljenje biljnih ostataka kažnjivo. Sutra otvaranje bazena u Borkovcu, opština Ruma. Počeo Inđijski Urban Fest. Sve spremno za veliko atletsko takmičenje u Sremskoj Mitrovici. Očekuje nas vreo vikend. Poslednji dan u nedelji počinje sastankom direktora i predstavnika javnih preduzeća iz opštine Inđija, a svoje dvonedeljne izveštaje predstavili su Vodovod i kanalizacija, zatim Direkcija za izgradnju opštine Inđija, predškolska ustanova Boško Buha te Dom zdravlja. Kako uveravaju iz Inđijskog vodovoda, potvrđujući reči od prethodne nedelje, kvarovi na mreži su sanirani, a voda je za upotrebu. Međutim, sa dolaskom toplijih dana rezerve vode se smanjuju, pa kako ne bi opet došlo do prekida u vodosnabdevanju i restrikcija, apeluje se ponovo na građane da racionalno troše vodu. U nenamensku potrošnju spada zalivanje travnjaka, pločnika, pranja automobila. Kada je u pitanju Direkcija za izgradnju opštine Inđija u ovonedeljnom izveštaju, nadležni iz ovog preduzeća obavestili su prisutne da su u prethodne dve nedelje vršili sanacije kolovoza, kao i radove u centru grada. Takođe, u prethodnom izveštajnom periodu došlo je do izmena reda vožnje u gradskom i prigradskom saobraćaju javnog prevoza Inđija. Naime, prema letnjem rasporedu neke autobuske linije su redukovane, uglavnom đačke, zbog raspusta. Izveštaj na sastanku analize funkcionisanja sistema 48 podneli su i predstavnici predškolske ustanove Boško Buha. Ovaj vrtić će u narednom periodu uvesti dežurstva u svoje objekte. Prema godišnjem planu dobrovoljnog davalaštva krvi Crvenog krsta Inđija i Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine za jul mesec planirano je ukupno tri redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi. Prva akcija u ovom mesecu i druga akcija za naseljeno mesto Maradik bit će realizovana u četvrtak 9. jula u vremenu od 8 do 10 časova u prostorijama osnovne škole. Istog dana, u četvrtak 9. jula u prostorijama osnovne škole u Čortanovcima, od 10.30 do 11 časova bit će realizovana i druga ovogodišnja akcija za ovo naseljeno mesto. U ponedeljak 13. jula održat će se sedma redovna akcija davanja krvi za naseljeno mesto Inđija. Akcija će biti realizovana u prostorijama Doma zdravlja u vremenu od 8 do 12 časova. Pred početak žetvi svi poljoprivredni stručnjaci i službe upozoravaju na opasnost od paljenja biljnih ostataka. No ne samo da je opasno, već ovaj vid uništavanja je veoma štetan, kako po biljke, tako i po okolinu. Štab za vanredne situacije opštine Pećinci upozorava poljoprivredne proizvođače da je po članu 50 Zakona o zaštiti od požara spaljivanje žetvenih ostataka zabranjeno i predstavlja prekršaj za koji je propisana novčana kazna predviđena zakonom. Spaljivanjem žetvenih ostataka uništava se organska materija, azot i sumpor bespovratno odlaze u vazduh, dok mineralne materije ostaju u pepelu. Uništavaju se korisne životinje i mikroorganizmi u zemljištu, dolazi do degradacije i zagađenja životne sredine. Ono što je najopasnije je širenje požara na susedne useve i objekte, dok se zaoravanjem žetvenih ostataka u zemljište unosi organska materija koja poboljšava fizičke osobine zemljišta, popravlja vodno-vazdušni režim i povećava nivo humusa u zemljištu. Biljni ostaci se mogu iskoristiti u domaćinstvu za prostirku pod stoku, za ishranu stoke, kao gorivo za sušenje i grejanje i u industriji celuloze, papira i sl. U svakom slučaju, oranjem se održava kvalitet zemljišta, ne zagađuje se okolina, a izuzima se opasnost od požara i štete koju može da nanese. U cilju izbjegavanja azotne depresije pri zaoravanju treba dodati određenu količinu azota, uree, tečnog stajnjaka ili osoke. Pri zaoravanju lišća i glava šećerne repe, korenovih i nadzemnih ostataka leguminoza nije potrebno dodavati azot. Vreme zaoravanja zavisi od vremena žetve preduseva i naredne setve. Dubina oranja zavisi od količine organske mase koja se zaorava.
Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici je rešeno 16 krađa za koje se tereti jedan 21-godišnji mladić. Sumnja se da je u proteklom periodu na području grada ukrao 16 bicikala, koje je uzimao ispred prodavnica, kuća, železničke stanice, kafića i igrališta i preprodavao otpadima sekundarnih sirovina za 500 dinara. Protiv osumnjičenog je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Na teritoriji Staropazovačke opštine tretman suzbijanja odraslih komaraca sa zemlje i iz vazduha obavit će se u periodu od 4. do 5. jula, a sutra će biti otvoren bazen u rumskom izletištu Borkovac. Otvaranje bazena upriličit će i Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta u Vladi Republike Srbije, a događaju će prisustovati i predsednik opštine Slađan Mančić. Čin svečanog otvaranja i prvog simboličnog isplivavanja bazena zakazan je za 10 časova. Ovaj trenutak uveličaće pevačka grupa ansambla Narodne igre i pesme Branko Radičević. Posle toga posetioci koji tog dana neće plaćati ulaznice mogu pratiti specijalan kulturno-umetnički i zabavni program sve do 20 časova. Predstavit će se mlade gimnastičarke kluba Ru Ritam, plesni sastav Gorana Galara, a potom i Bojan Maravić i članovi fitness kluba Iron Fit. Osim narodne i zabavne folk muzike, posetioci će imati priliku i da čuju gradski tamburaški orkestar Branko Radičević i tamburaše Matija Gubec. Takođe, uvedeno je i nekoliko autobuskih linija ka Borkovcu. Povećan broj vožnji u subotu organizovan je zbog otvaranja bazena, dok će od 5. jula prema ovom izletištu saobraćati dve linije. Prva iz centra Rume u 8.54, a druga u 17.34. Pripreme za Savski karneval brodova, koji će sutra biti održan na gradskoj plaži u Sremskoj Mitrovici, su završene. Kako je najavljeno, organizatori su se potrudili da ovoj atraktivnoj manifestaciji na vodi prethodi kulturno-zabavni program, namenjen kako deci, tako i odraslima, u kojem učestvuju šminkeri, zabavljači, animatori, dečiji hor i muzičari. Kulturno leto 2015. u Staroj Pazovi donosi brojne dečije predstave i hit filmove. Programi će biti na platou ispred pozorišta i u pozorišnoj sali, a pored letnjeg bioskopa nastavlja se i ciklus biografskih filmova. Posle niza akcija koje je organizovala Kancelarija za mlade opštine Inđija u prethodnih nekoliko meseci, došao je red i na Urban Fest. Ova manifestacija traje do nedelje, a posetioci će imati priliku da uživaju u raznolikim sadržajima. Otvaranjem likovne radionice za osnovce na šetalištu ispred Kancelarije za mlade počeo je ovogodišnji Urban Fest. Program prvog dana festivala upotpunili su otvorena izložba vizuelne umetnosti mladih autora, akustična svirka benda Seven Trio i projekcija filma Tmina Luke Bursaća. Na kraju prvog dana organizovan je pop-rock koncert. Za danas su zakazani besplatne filmske projekcije na otvorenom od 17 do 21 čas i heavy metal koncert od 21, a nastupaju Jenner, Patrid Blood, Centurion, Alitor i Space Eater Official. U subotu se nastavlja likovna radionica s tim što će od 12 časova biti iscrtavanje grafita, a potom i breakdance turnir i hip-hop koncert. I za posljednji dan nedelju je pripremljen bogat program koji uključuje takmičenje u šutiranju trojki na basket terenu kod kulturnog centra, predstavu i još jedan koncert kojim će biti zatvorena ova četvorodnevna manifestacija. Sutra će se u Sremskoj Mitrovici održati Balkansko prvenstvo za kategoriju mlađih juniora i juniorki. Sem nabavke opreme, atletskom stadionu je uređena i staza. Atletska staza na stadionu u Sremskoj Mitrovici uskoro će kompletno biti zamenjena novom. Početak radova se očekuje krajem jula, nakon seniorskog prvenstva države. Ukupna vrednost ove investicije iznosi 9,5 miliona dinara, koje su obezbedili pokrajinska vlada i grad Sremska Mitrovica sa 7, odnosno 2,5 miliona dinara. Opština Ruma će u narednim danima ugostiti juniorske rukometne reprezentacije Srbije i Francuske, a jednu prijateljsku utakmicu u ovom gradu odigraće i selekcija Egipta.
Direktor svih muških selekcija Rukometnog saveza Srbije Vladica Spasović potvrdio je da će naša reprezentacija nakon Zlatibora drugi deo priprema odraditi u Rumi, a dva dana će tu boraviti i najbolji mladi igrači Francuske. U toku su pripreme za juniorsko svetsko prvenstvo u Brazilu, koje se održava od 19. jula do 2. avgusta. Pripreme mlađih selekcija Indija Indijansa startovali su 30. juna s ambicijom da i ove godine, kao i prethodne dve, budu deo zvaničnih takmičenja Srpske asocijacije američkog futbala. Juniorski tim Indijansa je pre dve godine osvojio vicešampionsku titulu, a youth selekcija se prošle godine prvi put takmičila u svom rangu. Oba tima su u sezoni 2014 dosegla do polufinala play-offa, a slične ambicije postoje i ove. Stalnim radom sa mlađim uzrastima, klub već godinama unazad ima stabilnu bazu mladih i trofejnih igrača, što je ove godine materializovano novom titulom šampiona Srbije u flag futbolu. Prema najavi meteorologa, za vikend nas očekuju još toplije temperature, a osveženje možemo očekivati tek sledeće nedelje. Sutra sunčano i toplo, vetar slab do umeren, severnih pravaca. Minimalna temperatura od 19 stepeni, maksimalna dnevna 31. Narednih dana sunčano i još toplije, maksimalna temperatura u nedelju i ponedeljak uglavnom od 30 do 35 stepeni, a tokom utorka i srede od 32 do 36. Održan sistem 48 u Inđiji. Tri akcije dobrovoljnog davalaštva krvi u julu u opštini Inđija. Paljenje biljnih ostataka kažnjivo. Sutra otvaranje bazena u Borkovcu, opština Ruma. Počeo Inđijski Urban Fest. Sve spremno za veliko atletsko takmičenje u Sremskoj Mitrovici. Očekuje nas vreo vikend. Poštovani gledalci, bila je ovo centralna informativna emisija Srem danas na programu Radio Televizije Mega, koju možete da pratite premijerno svakog radnog dana od 18 časova. Reprizni termini su 21:30 i 7:30 minuta narednog jutra. Također možete nas pratiti na našem radio kanalu svakog radnog dana od 16 časova. Ukoliko ste propustili neku od emisija, podsjećanje najbitnijih događaja sledi u subotu u emisiji Sedmica. Mi vam želimo prijatan vikend.